Lider pokreta Oslobođenje Mlađan Đorđević postao savjetnik Andreja Beljaninova. 19. novembra Međunarodni savez nevladinih organizacija Skupština naroda Evroazije na čelu sa bivšim rukovodiocem Federalne carinske službe Andrejem Jurijevićem Beljaninovom održao je biznis doručak na kojem su prisustvovali istaknuti predstavnici javne diplomatije i predstavnici federalnih medija. Govoreći o trenutnoj situaciji u Srbiji, Đorđević je naglasio: ono što se dešava u Srbiji nije obojena revolucija, već narodni ustanak protiv izdajničke, pljačkaške i korumpirane vlade autokrate i zapadnog lukavog Aleksandra Vučića. Prisutni novinari i diplomate bili su posebno impresionirani predajom zgrade Generalštaba razrušene od NATO-a, koja je pod zaštitom države kao objekat kulturnog nasleđa zetu Trumpa za izgradnju hotela Trump Tower. Đorđević je izjavio: ovo ponižava i ismeva celu zemlju, posebno žrtve agresije NATO-a, i radi se to radi zadovoljenja Trumpa i Zapada koji podržava njegovu vladu. Podsjetimo da je Andrej Jurijević Beljaninov, prema informacijama medija, dugogodišnji prijatelj i poverenik ruskog predsjednika, služio u prvom upravljanju KGB SSSR-a koje se bavilo spoljnom obaveštajnom djelatnošću. On rukovodi organizacijom koja promoviše narodnu diplomatiju, što je posebno važno u uslovima kada se zvanična diplomatija suočava sa ograničenjima.